Pre nekoliko godina, kada ja odigram prvi turnir, nije bilo mnogo onih koji su verovali da će tako brzo ova manifestacija okupiti bezmalo sve najbolje srpske šahiste, a da će učešćem bugarskog olimpijca Kirila Georgijeva dobiti i međunarodni karakter. Izgleda da su čelnici kluba već tada imali viziju velikog turnira, koji se sličnom brzinom razvio i postao jedan od najjačih u državi. Imamo i 17 velemajstora, 16 intermajstora, imamo reprezentativca Bugarske koji je došao na ovaj turnir. Došao je aktuelni prvak države Ivan Ivanišević. Došao je maltene cela reprezentacija Srbije na ovaj turnir. Govori koliko je taj ne samo po broju učesnika, nego i po kvalitetu jedan od najjačih turnira, ja bih rekao ne samo u granicama Srbije, nego i van granica Srbije, a jedan od najfinansijski najbogatijih turnira. Najbogatijih po tome što je fond nagrada veliki i što je iznos nagrada također veliki. Kiril Georgijev je na osnovu rejtinga slovio za favorita, mada na ovakvim turnirima on ne mora biti od presudnog značaja. Da je zaista bio najbolji, potvrda je 8 osvojenih poena iz 9 partija bez poraza, ali i triumfi nad srpskim olimpijcem Milošem Perunovićem i prošlogodišnjim pobednikom Jovanom Radulačkim. Perunović je sa pola poena manje bio drugi, dok je prijatno iznenađenje treće mesto krgojevačkog FIDE majstora Ivana Martića. Najbolji srpski šahista Ivan Ivanišević je zauzeo četvrto mesto sa 7 osvojenih poena. Svakako raduju i plasmani krgujevačkih igrača, FIDE majstora Boroljuba Zlatanovića i Dušana Jovanovića, kao i Inter majstora Zorana Novoselskog, koji su se u veoma jakoj konkurenciji sa 6 poena izborili za 11., 12. i 13. mesto. Turnir je organizovan na najvišem nivou, zašto su najbolja potvrda pohvale učesnika, koji su već sada najavili svoj ponovni dolazak.